الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम एक जगह फरमाते हैं कि हर Bismillahirrahmanirrahim. Uzur kaže da je obećani Mesaja alejhi selam rekao na jednom mjestu da svako se treba bojati Allaha i da taj strah ga omogući da radi dobra djela. Činjenice su da je onaj koji je bogobojazan onaj kome će Allah suditi kao bogobojaznoj osobi. Mnogo je onih koji se lažu i misle da su bogobojazni, ali u stvari je bogobojazan samo onaj čije ime Allah smatra kao bogobojaznim. Tako da ovo je veoma važan savjet koji trebamo upamtiti i u tom slučaju da ispunimo svoje odgovornosti prema Allahu. I također da ispunjavamo svoje odgovornosti i dužnosti prema ljudima. Ali ako u našem razmišljanju smo oni koji se klanjaju i koji ispunjavaju sve dužnosti prema Allahu po našem mišljenju, sve ove stvari, ako postoji ikakvo samo pokazivanje u ovim stvarima i djelima ili kada izvršavamo namaz ali ne ispunjavamo svoje odgovornosti prema ljudima, onda u očima Allaha svemogućeg ovaj namaz nije prihvaćen ovakav. I ovo nas omogućava da dobijemo zadovoljstvo Allahovo koja je prava svrha našeg postojanja. Ovaj put daću vam dugačak hadis, odnosno to je savjet u kojim je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je jedan dan razgovarao sa Umazom sad ću ti reći nešto i ako upamtiš onda ćeš imati koristi, a ako zaboraviš onda nećeš moći doći do blagoslova Allahovih. I da bi dobio spas i nećeš imati nikakav argument. Rekao je Umaz: Allah svemogući prije nego što je stvorio nebesa i zemlju, stvorio je 7 stvorenja koje će stajati na kapijama nebesa dobrih djela. I svaka osoba će po svojim djelima dolaziti do svake kapije. I jedan od tih meleka je postavljen na dužnost kao da drži kapiju na prvoj kapiji. I njegova dužnost je bila da stojite na svom mjestu i dozvolite
da prođu samo oni ljudi za koje vam dadnemo dozvolu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ti meleci koji se brinu o djelima ljudi zapisuju ta djela. Bilježe sve što osoba uradi od ujutro do noći i onda idu u nebesa i dadnu. I ona djela koje meleci smatraju da su dobrim, oni predstave ta djela. I oni smatraju to veoma teškim dobrim djelima. Ali kad su došli do prve kapije, melek na kapiji je rekao, ovaj meleci su rekli, mi ćemo vam predstaviti djela jedne osobe koja je bio bogobojazan. Međutim, melek na kapiji je rekao, stanite ovdje, ne možete ići dalje, vratite se. I osoba koja je počinila ova djela, bacite mu ih u lice. I melek na kapiji je rekao, Allah me je stavio ovdje da na ovu odgovornost, da ne dozvolim nijednoj osobi da prođe čija djela uključuju klevetu. I ova osoba uvijek bila zauzeta u kleveti. Uvijek se bavila klevetom. I on priča o ljudima iza njihovih leđa. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, bilo je drugih meleka i oni su također bili uzdignuti kroz djela drugih ljudi i oni su pričali o drugim ljudima. A ova osoba je vršila ovakva djela i bavila se klevetom, tako da na prvoj kapiji kada su tako da su pustili ovu osobu da prođe prvu kapiju, ali kada je došlo do druge kapije, melek na kapiji je rekao, bacite ova djela u lice te osobe koja ih je počinila. Ja sam melek hvalisanja i ja sam određen ovdje na dužnost da ne dozvolim da djela bilo koje osobe koja se bavila hvalisanjem i busanjem, da ne dozvolim da prođu. A ova osoba, to što vi spominjete da je on bio bogobojazan, njegova djela, kad god bi se sastao sa ljudima, on je uvijek se hvalisao sam sebe za ova sva djela. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da je postala još jedna grupa meleka koji su se uzdigli na nebo i u očima ovih meleka u ovim djelima ova djela su jako bila sjajna. Bilo je mnogo sadake i trošili su u ime Allaha, postili, obavljali namaz. Tako da ovi meleci su se pitali kako ova osoba koja se toliko bori za Allahovo zadovoljstvo nema nikakve klevete i uopće se ne hvalisa. Tako da su meleci na vratima prve i druge kapije su ih pustili, međutim na kapiji na trećoj kapiji melek je rekao, ova osoba koja je počinila ova djela koja hoćete da predstavite, vratite nazad tu osobi i bacite ih u njegovo lice. Ja sam melek arogancije i ponosa i Allah svemogući me je stavio na treću kapiju da ne dozvolim nijednom dijelu da prođe gdje postoji element arogancije i ponosa. I ova osoba čija ste djela donijeli sa sobom, on je veoma ponosan i veoma arogantan.
I on sebe smatra kao da je sve. I on s poniženjem gleda na druge ljude. I on se ponaša prema drugim ljudima veoma ponosno. I on uvijek uzdiže glavu među drugim ljudima. Tako da, iako njegova djela su u vašim očima dobra, prijatna, nisu prihvatljiva Allahu. Onda je 4. grupa meleka došla, donijela djela jedne osobe i izdigli su se u nebo i tim melecima su se ova djela učinila kao zvijezde. Bilo je molitve, hadž, umra. I ti meleci su uzeli svoja djela i prošli su prvi 3 kapije i došli do 4. Tad je melek na 4. kapiji rekao: zaustavite se ovdje, uzmite ova djela i vratite ih osobi koja ih je počinila i bacite mu ih u lice. I onda je melek rekao: ja sam melek samohvalisanja. I Allah mi je rekao da bilo koja osoba koja ima samohvalisanje, neka se vrati i da jer nema osjećaja da služi Allahu, tako da takva osoba ne smije proći kroz ova vrata. Ovo je naredba Allaha. Ova osoba kad god bi nešto činila, on bi samohvalisanjem i ego je bio dio njegovih dijela. Tako da Allah ne prihvata njegova djela. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: onda je bila 5. grupa meleka koji su uzeli djela jedne osobe i uzdigli se na nebo. I u vezi ovih djela meleci su smatrali ova djela kanahul rus. I oni su mislili: ovaj čovjek on je kao mlada koja je ukrašena. I koja izlazi pred svog muža. I oni su prošli prve 4 kapije i došli na kapiju 5. kapije 5. neba, ali ih je tad melek na kapiji zaustavio i rekao im: vratite ova djela osobe koja je počinila i bacite ih u njegove lice i recite mu: Allah nije spreman da prihvati njegova djela, jer sam ja melek ljubomore. I Allah svemogući mi je rekao da bilo ko je ljubomoran, da njegova djela ne smiju proći kroz 5. kapiju nebesa. Tako da ovaj čovjek je bio veoma ljubomoran prema svima ko je radio dobra djela. Tako da neću dozvoliti da djela ovog čovjeka prođu kroz ovu kapiju. On kad god je vidio nekoga koji je bio znan, koji imao znanje ili koji se dobro ponašao, on je uvijek bio ljubomoran, tako da njegova djela se nisu primljena. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: onda je postojala 6. grupa meleka. Oni su također se uzdigli sa djelima jedne osobe u nebesa i prošli su kroz prvih 5 kapija, došli su do 6. kapije. I među ovim djelima je bilo posta, molitve, zekat, hadž, umra. I meleci su mislili da sva ova djela će sigurno biti prihvaćena od Allaha. Ali kad su došle 6. kapije, melek na kapiji je rekao: zaustavite se ovdje i ne možete ići dalje. Jer ta osoba koja je činila ova djela nije imala nikakve milosti. I Allah je mene postavio da
za sve ona djela koja su bila bez ikakve milosti ne dozvoli mi da prođu ovda. Tako da vratite ova djela osobi koja ih je činila i vratite i bacite mu ih u lice, jer umjesto da pokaže milost prema ljudima, on je pokazivao zlobu i oholost. Tako da kako Allah može prihvatiti ova djela kad nema milosti, tako da Allah neće pokazati milost prema njemu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da je onda bilo još jedna grupa meleka, uzeli su djela jedne osobe i došli su do 7. kapije. Među ovim djelima bilo je molitve, posta, fika, zakonodavstva, bogobojaznost. I njihov glas je zvučao kao pčele. To jeste, govorili su o ovoj osobi ponosno, kao da pčele kad prave med, meleci su govorili donijeli smo nešto veoma dobro i hoćemo da to predstavimo Allahu. Takva djela su blistala kao sunce, sjala kao sunce. I 3000 meleka je bilo uz ta djela. To jeste, toliko su teška bila ta djela da ih je 3000 meleka držalo. I došli su na 7. kapiji. Melek na odgovornosti na 7. kapiji je rekao: ostanite ovdje, ne možete proći, vratite se, bacite ova djela u lica osobe koja ih je počinila, jer vi ne vidite u srce ljudi. Allah mi je naredio da ne prihvatam djela u kojima ne postoji da zadovoljstvo Allaha da bude jedini cilj tih djela. I ovaj čovjek kada se upoznavao sa drugim ljudima i pričao o zakonima, on je to radio da bi postigao više mjesto. Tako da ova djela nisu počinjena samo za moje zadovoljstvo. Njegove namjere su bile samo da bude poznat kao akademik i da ga ljudi spominju. Tako da ta djela koja nisu samo za Allahovo zadovoljstvo nego za pokazivanje, onda Allah ta djela ne prihvata. I Melek je rekao: meni je naređeno da ovakva djela ne dopuštam da prođu kroz vrata, tako da vratite se i bacite ova djela u lica osobe koja je počinila. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: onda je bilo još jedna grupa meleka, uzeli su djela jedne osobe i uzdigli se na nebo i stigli su do 7. kapije i pušteni su i kroz 7. kapiju. Meleci nisu imali nikakvih loših stvari da kažu o ovim djelima. Čini nam se da su sve je dobro, tako da su ih pustili. Bio je zekijat, molitve, posta, hadž, umra, dobre morali, sjećao se Allaha. I kad su meleci predstavili ova djela Allahu, svi meleci su se sastali i svi meleci svih kapija i došli su do Allaha i stali su pred Allaha, ti meleci, i rekli: o naš gospodaru, ova sluga tvoja uvijek je bio zauzet u tvojoj molitvi dovi, dobio je tebi, i njegova dobra djela i odanost, mi smo svjedoci da je on činio mnogo dobrih djela i on se stalno klanjao tebi. On je zaista odana osoba i ne vidimo nikakve
loših stvari, melci su ga zaista hvalili mnogo. Ali Allah je rekao: ja sam vas samo odredio da zapisujete djela. Tako da vi vidite samo njihova djela i sve što je dobro vi to pribilježite. Ja također gledam srca osoba. Ova osoba koja je dovela nije imala za nijet da mene zadovolji nego nekog drugog. Tako da moja kletva je na ovog čovjeka. Na to sve meleci su rekli: o naš gospodaru, ako je tvoja kletva na njega i naša kletva je. I 7 nebesa i svi ljudi koji su bili tu su kleli tog čovjeka. Muaz radijallahu anhu je slušao ovo časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i bio je veoma uzbuđen, njegovo srce bilo dirnuto i pitao je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem: ako je ovo sudbina naših dijela, kako možemo doći do spasa? Kako se možemo zaštititi od Allahove ljutnje i srdbe? On je rekao: slijedite moj sunnet i vjerujte u to da sluga Allaha, nije bitno kako dobro se ponaša, uvijek postoje neke slabosti. Tako da nikad se nemojte hvaliti sa svojim djelima, nego vjerujte da je naš gospodar, on je takav da pored naših slabosti on će nam oprostiti svojim pravim slugama. I pazite na svoj jezik, nikad ne povrijedite nekoga svojim jezikom, ne recite nešto loše o drugim ljudima. I nikad ne opisujte sebe kao više bogobojazni nego drugi ljudi. Niti nemojte spominjati uopšte koliko ste vi bogobojazni. I ona djela koja činite za zadovoljstvo Allaha, ne treba da se miješate sa bilo čim. Nemojte pokušavati da ponizite ljude. Ako to učinite, onda će psi džehennema vas rastrgati. I vaša djela, nemojte to predstavljati da bi se hvalisali. Ako to učinite u skladu sa ovim hadisom, onda tako da bi Allah prihvatio vaša djela, treba da slijedite časni primjer časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pored toga što je imao vijest da je o svojoj pobjedi i uspjehu, on je sa velikim bolom molio Boga za slabosti onih koji su ga slijedili, njegovi sedbenika. I Allah je prihvatio njegove dove i također mu je dao obavijesti o budućnosti. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je opet na seždi uz mnogo bola i je dovio za svoje sedbenike
jer vjernik uvijek se boji Allaha i tako da blagoslovi o kojem je Allah dao treba da postanem još veći Allahov sluga. Allah svemogući mi je dao toliko blagoslova i koliko obećanja u vezi sa mojim umetom. Ja sada moram biti veoma zahvalan Allahu za to. Ovo je taj časni primjer koji nam je časni poslanik pokazao, da ispunimo prava ljudi, da ih ne oštetimo zbog svojih želja i treba da služimo svima i da pomažemo svakom prosjaku. On je pomagao svakom prosjaku koji god je došao na vrata i oni su uvijek imali, sve su imali milost, koristi od njegove milosti i njegove ljubavi i dobrote, jer on se bojao Allaha i rekao je: ovako se bojite Allaha i budite ne samo se klanjate Allahu, nego da budete njegov istinski sluga kao što sam ja. Budite sluga milostivog Allaha s mojim primjerom i vi se sigurno morate truditi da budete taj primjer i da dobijete blagoslove Allaha. Ja sam ispunio svoje odgovornosti prema drugim ljudima. Dajte im njihova prava, onda ćete i vi imati blagoslove od Allaha. Nemojte se hvalisati svojim djelima i da se hvalite svojim molitvama i onda nećete moći dobiti blagoslove Allaha svemogućeg. Tako da slijedite sunnet časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i slijedite njegov časni primjer. Mi se moramo ispitivati i stalno preispitivati naša djela. I ne samo naša djela, nego i naše srce, naše namjere. Mi moramo moliti Allaha za milost i oprost, jer nikad ne znamo koje naše djelo je postiglo taj status koji Allah traži od nas. Tako da trebamo dobiti da Allah svemogući učini da sve naša djela budu za njegovo zadovoljstvo i onda da iz svoje milosti prihvati naša djela. Naša djela ne trebaju biti takva koja su pomiješana sa nekim materijalnim namjerama i trebamo moliti Allaha da se naša djela ne vrate nama u lice i da postignemo džennet i da svako naše djelo bude u skladu da dobije zadovoljstvo Allahovo i da dobijemo takve rezultate i na ovom svijetu i samo onda ćemo postići džennet. Allah sve mogući da primi naše dove i svoje milosti, da kroz svoju milost primi naše dove. Huzur kaže: danas poslije džume klanjat ćemo dženazu namaz u odsustvu. Jedan je za šehida i dva za ljude koji su umrli. Šehid Mukarram Ijaz Kijani, sin Bashir Ahmeda iz on je postao šehid 17. septembra inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Nepoznati ljudi su ga upucali. Ijaz Kijani sahib je 18. septembra 2013. ujutru u 7 krenuo na posao, izašao iz kuće i sjeo u auto nedaleko od kuće i svjedoci kažu da je usporio, a dva motora su mu došla blizu i upucala su ga 2 puta. Pardon, nije bio u autu, nego i on je bio na motoru. On je pokušao da ustane,
Međutim, ova dvojica se vratili i upucali ga opet. I 3 puta su ga upucali u prsa. I također ga je neko iz leđa upucao. Nije mogao preživjeti. Preselio na Ahiret i na Allah na Alejhi rađun. 21. augusta, znači prošli mjesec, njegov zet je također bio ubijen u ovoj eri. U ovu porodicu Ahmedijet je došao kroz njihovog oca. 1936. su učinili zavjet i priključili se zajednici. I skupa njegov otac i Amidža, dva Amidže. Bili su ljudi koji su imali mnogo znanja i mnogo su istraživali, pa su tako onda primili džemat. Iz Kašmira su 1. decembra 1984. je ovaj momak rođen u Karačiju. Osnovnu školu je pohađao u Karačiju. Prije 5 godina je završio vojnu akademiju, ali bilo je kao vozač, bilo mu je samo 29 godina. 2009. se oženio čerkom nekog gospodina iz Kotlija. Bio je veoma bogobojazan, veoma miran čovjek i uvijek je učestvovao u džematu kad ga je neko zvao. Njegov brat je spomenuo da jedan dan prije što je postao šehid, govorio je o svom zetu i rasplakao se, mnogo ga je volio. Smatrao je kao svojim starim bratom. I kada je postao šehid, on je išao da posjeti njegovu porodicu svaki dan. Znači, kada mu je zet postao šehid, on se uvijek dobro ponašao prema meni i brinuo se o svojim sestrama. On je uvijek htio da sve dijeli i njegova žena je rekla da je bio jako dobre prirode, ispunjavao je sve svoje odgovornosti, bio dobar otac, dobar muž, dobar brat. I kad god bi se zabrinula, on bi me utješio i rekao mi da dovim. Bio je veoma dobar prema djeci. I uvijek je govorio da bi volio da je on postao šehid umjesto svog zeta. Napustio je svoju ženu, čerku i sina od 4 godine i 1,5 godine. U Karačiju stanje je veoma loše trenutno. Izgleda da ima grupa ljudi koja cilja Ahmedi muslimane i oni su izgleda posebno određeni za ovu svrhu. Da Allah svemogući kazni ove ljude i ovi mulas i njihove ove sedbenike koji ih podržavaju. I ove se sve stvari dešavaju zbog vlade. Tako da Allah kazni sve ove ljude, tako da trebamo mnogo doviti naročito za Karači, ali onako generalno u Pakistanu, u Lahoru stanje je veoma loše. Pokušavaju da kidnapuju Ahmedi i da ih ubiju. Da Allah zaštiti sve Ahmedi. Druga dženaza koju ćemo klanjati, Karam Derviš sahib, on je
bio u Kadijanu 11. septembra nakon kratke bolesti. U 87. godini je preselio na Ahiret i na Allahi ve inna ilejhi rađiun. 1916. je rođen i školovao se. 1945. je došao u Kadijan zbog religijskog studiranja, ali nije mogao da ostane tu nakon podjele. I drugi je unuka ashaba običanog Meseja alejhi selama. On je petero djece, pardon. On je bio veoma pobožan, radio je za posjetioce neka kancelarija, imao je fakultet, bio je jako školovan, uvijek bio veoma odane prirode i pored svoje bolesti do svog zadnjeg dana je klanjao stojeći. Jako je mnogo volio Kur'an i bio je musi. Treća dženaza, Mukarram šejh sahib, nakon kratke bolesti umro je 12. septembra u 94. godini života. Inna lillahi wa inna ilejhi rađiun. Primio je Ahmedijet kad mu je bilo 24 godine. Prvo je radio u ambasadi u Indiji, onda je došao u Lahore i preselio se u Karači i uključio se s nekim u biznis. Nije imao gdje stanovati, nego je spavao u svojoj kancelariji. Poslije je počeo svoj biznis i Allah ga je jako blagoslovio. Nije bio jako školovan, ali svi su ga smatrali kao da je veoma školovan. Bio je mir u Karačiju i 53. Muslim Maud radijallahu anhu ga je nakratko je bio emir Karačija i bio je u vladi i bila je šansa da će ga odstraniti iz vlade. Poslije toga je postao slab, bolestan. 1964. U historiji Karačija piše da je u tokom bolesti nekog gospodina, on je bio tu, bio jako odan hilafatu, bio je veoma iskren i dovio je jako mnogo i uvijek je davao mnogo za sadaku, bio je jako darežljiv, jako odan i kada sam ja izabran, blisko je bio vezan sa mnom i brinuo se o mnogim stvarima i pomagao ljudima koji su bili u potrebi. I on je imao jako mnogo prijatelja širom svijeta. I zbog ovih prijateljstava on je radio mnogo tablih, bio je musi. On je predsjednik i vođa alislama.org i on mnogo radi za džemat. Naib Emir
Mušavrati u Pakistanu, on je također predsjednik i Džamila Sahiba, jedna od čerki, njegovih čerki radi za Leđnu, koji je bio, ona je udata za sekretara Velike Britanije i njegova najmlađa čerka je sada Leđna u Americi i da Allah uzdigne sve ove koji su prašli na ahiret i da dadne strpljenja i utjehu svim onim koji su ostali, naročito roditeljima prvog šehida čiji je mlad sin postao šehid i da njegova djeca da ih Allah zaštiti i brine se o njima. I još jedna stvar, inša Allah, idem na put nekoliko sedmica, molim vas dovite da Allah učini da ovaj put bude veoma uspješan i da ispunim sve svoje namjere uz Allahovu milost. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.